Esselamu aleykum. Zaklinjem se. Zaklinjem se. Svevišnjim Allahom Dželešanuhu. Svevišnjim Allahom Dželešanuhu. Članovi političko-vjerskog pokreta Vjera, narod, država. Dobrodošli. Plan današnji jeste da nakon ovog postrojavanja, ko Bog da uđemo u mezarje, isto tako ćemo u dva ešalona, dvije, znači grupe, ovdje se postrojiti na početku mezarja. Tu ću se obratiti s jednim kraćim 5-7 minuta govornosnom porukom. Nakon toga idemo isto tako u dvije kolone sa ovim tekbirom džamijskim. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, velillahi hamd. Uđemo u kući našu dom. I nakon toga se vraćamo isto tako u dvije kolone. Nakon toga, kad završimo dužbu 10 minuta, idemo isto kolona auta i na stup naše prostorije, znači da vidite gdje su, tu ćemo završiti onaj današnju aktivnost. To je plan i program. Allah vam dao dobro. Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Vjera narod! Vjera! Vjera narod! Vjera! Vjera narod! Vjera! Kur'an kaže da oni nisu mrtvi. Oni koji poginu na putu gdje se bori za vjeru i za narod, ti ne umiru. Tako Kur'an kaže i to je istina. Bog će pomoći narodu koji se bori za vjeru i slobodu. Živi mi bili. Vam. U krug ovdje. Oko mezara sve. Znači, trebaš doći ovdje opet. U krug. Tako za to bom svi. Od dvojica isto tako. Vodi fati, vodi. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Još jednom, poštovana braćo, počasnome Allahovom dinu, din islam, članovi i simpatizeri političkog pokreta Vjera, narod, država, ko Bog da, Bosanske narodne stranke, udruženje, inicijativa, iskorak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo, okupili smo se danas da obilježimo na jedan dostojanstven način jedan od najvećih događaja u historiji Bosne i Hercegovine kao države,
svakako od najvećih događaja u historiji ove države 20. stoljeća, a to je formiranje armije Republike Bosne i Hercegovine. Nalazimo se ovdje na jednom isto tako jako značajnom mjestu za državu Bosnu i Hercegovinu, Šehidsko mezarje Kovači Sarajevo, jedno od mnogih ovakvih desetina sigurno kojih ima po državi Bosni i Hercegovini. Ovdje leže najbolji sinovi ove države, ovog naroda, ove zemlje, šehidi inšala, koji su svoj život dali za svjedočanstvo. Šta znači šehid? Od glagola šehide, svjedočiti. Odatle je šehadet, svjedočanstvo. Oni su svojim životom, a to je najveće, veće od toga nema, posvjedočili istinu La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. I zato će šehidi dobiti najviše kod Allaha Đelešanu. Mnogo šta što ni poslanici Božji, alejhim selam ecmein, neće dobiti. Braćo, oko našeg jorgana ponovo se igra kolo. To je kolo koje permanentno, 1000 godina se igra u ovoj zemlji. Princip je isti, igrači se samo mijenjaju. Cilj toga jeste ovu zemlju, Bosnu, Bosnu i Hercegovinu, očistiti od muslimana, bošnjaka i islama. I taj proces, ta nit je 1000 godina kroz historiju. Od naših predaka koji su bili na vjeri Isa alejhi selam prije dolaska šarijata Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem, zatim nakon odlaska Osmanlija s ovih prostora i u njihovom vremenu isto tako, znači taj proces je prisutan. Kažem, mijenjaju se igrači, ali je princip isti. Sada se pojavljuju neki non-paper dokumenti i pojavljuju se neki non-paper persone, ličnosti. To je naša sudbina, upamtite. Naš usud jeste ni crahat tražamo, ni trahat živimo, ni trahat umiremo. Uvijek smo u nekom stresu, uvijek nam neko radi o glavi. Hoće li se pojaviti novi Cvetković Maček, hoće li se pojaviti Tuđman Milošević, hoće li se pojaviti Boban Karadžić, evo sada Dodik Čović i ko je sljedeći. Mi se držimo one stare mudrosti, ne zveckaj oružjem dok su ljudi opredijeljeni da žive u miru. Ali kada se oružje podigne, nema više priče o miru. Mislim još uvijek da su ljudi opredijeljeni da žive u miru. I ne treba zveckat oružje. Ali moramo biti oprezni. Jer nas gospodar naš podučava i poručuje nam stedubila وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ إِنْ اسْتَطَعُوا. Oni se neće prestati boriti protiv vas. Oni vas neće prestati ubijati. U zadnjem ratu 66.000 Bošnjaka, muslimana je ubijeno. Sve dok vas od vere vaše ne odvrate, ako to budu mogli. To je poruka našeg gospodara. I moramo biti jako svjesni. Poručujemo mi sada ovima što borataju nekakvim non-paperima, izašlo je u javnost ono što oni samo u tajnosti šapuću, sad izašlo u javnost. Allah kaže, ono što im prsa kriju još je gore od toga što govori. Pa poručujemo i Milanoviću i Vučiću i Janši i Viktoru Orban. Mi se ovdje pitamo, Bošnjaci, muslimani se u Bosni pitaju, ovo je naša zemlja. I bit će onako kako muslimani i bošnjaci odluče. Znači o sudbini budućnosti, inšala, Bosne odlučuju muslimani i bošnjaci. To je naša poruka. Završit ću, poruka nama, muslimanima i bošnjacima koji će ovo gledati, koji gledaju, jeste da je naša pobjeda i uspjeh u Allahovim rukama. Onoliko koliko budemo Allahu pokorni, koliko naš ibadet, korespondencija sa Allahom bude kvalitetna, toliko će nam Allah Đelešanu pomoć. Toliko je njegova pomoć. Zapamtite, nije Allah rekao da će svoju pomoć pružiti muslimanima, a poenta je biti musliman, nego će pomoći muminima. Suratu Al-Imran, ste dobila, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا
Wa antum la'lamuna in kuntum mu'minin. Nemojte se žalostiti i nemojte tugovati. Vi ste pobjednici, vi ste gornji ako budete mu'mini. Sura Al-Imran također, slijedu bila. Wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kayduhum shay'a. Ako vi budete strpljivi i ako budete bogobojazni, neće vam spletke njihove nauditi ništa, nimalo vam neće nauditi. Suratul Bekare, slijedu bila. Allahu valiju ladhina amenu. Allah je zaštitnik mumina. Allah je zaštitnik vjernika. Naše je, inšala, da budemo vjernici i da budemo mumini. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma rabbana atina min ladunke rahme, wa hayyi lana min emrina rashada, wa afrigh alayna sabran, wa thabbit aqdamana, wa ansurna ala alqawmil kafirin. واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إذا وقلاك السادة فرما مزار رئيسي كالية زبيغوفيتش الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد أكبر الله Neđad, idi sad skroz do gore. Znači, polukrug, isto idem. Isto oko dvojica mogu. Ovi ostali sa zastava vam oko. Zastave vam. Tako. Učit ćemo ovdje našu zvaničnu, znači dovu. Dovu inicijative Iskorak, dovu Bosanske narodne stranke i pokreta Vjera narod država. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi. Amin. Allahu, gospodaru naš, amin. Ti koji najbolje pomažeš, amin. Ja te molim, gospodaru, mi te molimo. Amin. Pomozi nas svojom velikom pomoći, amin. O ti koji najbolje pomažeš. Amin. Gospodaru naš, podari nam iskrenost, učini nas od iskrenih. Pošalji nam svoje iskrene robove. Iskrene robove svoje nam pošalji, gospodaru moj, bogobojazne i sposobne, ja rabbel alemin. Gospodaru naš, pomozi nam u ostvarivanju naših ciljeva, ja. Naš najveći cilj, Allahu, jeste da se ti obožavaš u ovoj zemlji do kijametskog dana. Da ti se ovaj narod vraća tvojoj vjeri. I da se sačuva ova zemlja u kojoj će se tvoja vjera nesmetano ispovijedati do kijametskog dana, ja rabbel alemin. Gospodaru, čini nas sebebima očuvanja Islama u ovom gradu i čitavoj Bosni i Hercegovini do kijametskog dana, ja rabbel alemin.
Gospoda naš, pomozi nas, smiluj nam se, sačuvaj nas, učvrsti nas, sačuvaj nas od poniženja i dendaljku na hiret. Uzdigni nas, gospodaru naš, osvijetli nas i podari nam hajr, uspjeh i pobjedu i na dunjaluku i na hiretu. Amin, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allah vas nagradi. Hajmo sad polako do, znači ovi koji su tu idu prvi, dobro. Po dvojica ako može, isto ko što smo došli ovdje. Izlazimo na plato i... Allahu Ekber, Allahu Ekber.